Izabrao ga je tim iz velike jabuke, New York Knicks. Sjajna odbrana Hausa, prilika za zakucavanje. Najlepša akcija gostiju i po tim... DeMarco Johnson, sada prilika da crno-beli smanje na možda 4 poena. Kakva asistencija Vujanića i vrlo, vrlo atraktivan potez ljubimca domaće publike Frederika Hausa. Haus ne postiže baš mnogo poena, 7 u proseku ove sezone u Euroligi, ali kada postigne koš, onda je to po pravilu prava atrakcija. Desno Haus. Treba odigrati nešto ispod koša. Haus prodire. Iz teške pozicije. Neverovatno. Ništa dosudio u tim trenucima. Pustio je igru i Haus poentira i otima loptu. Bravo Haus. Dvojica. Kako je sad to dodavanje? Može li koš? Može! Potvrđuje. Vrlo, vrlo tvrd meč. Odbrane odlučuju. Odlična asistencija Avdaloviću. Nije uspeo. Haus, skok u napadu. Može pred Hausu. 13. Poziciju. Aškrbić bez pogotka. Haus. 4 na 3. Haus. Oh! Frederika Hausa nikako odatle baš nije mogao da poentira jer je isticao napad, ko će stići prvi, Navarro. Ipak Haus! Ovo je važan potez.